svetu arhijerejsku liturgiju služili su njegovo preosveštenstvo episkop sremski gospodin Vasilije i njegovo preosveštenstvo episkop istočnoamerički Mitrofan u prisustvu episkopa banjalučkog Jefrema i sveštenstva iz Stare Pazove. U prisustvu brojnih vernika izvršen je i crkveni čin osvećenja hrama nakon višemesečnog uređenja i obnove koju je pomogla opština Stara Pazova. Upravo to je jedan od većih ili velikih praznika gospodnji koji mi danas proslavljamo i ovo selo proslavlja. To je zavetni dan ovoga sela koje proslavlja i svaka kuća danas ovdje u Belegišu prima svoje goste. Svi smo mi gosti gospodnji, a svaki od pojedinačno ima svoje specijalne goste, prijatelje, kumove, komšije, braću, sestre i sve okupljene u Hristu vaskrsnom i vaznesenom. Evo, ovo je dan kada se obnovi ova sveta crkva, zahvaljujući svakako našem gospodinu predsjedniku, njegove porodici, ali i šire. Ne samo ovaj sveti hram, nego mnoge hramove koje on pomogao i pomaže i u Srpskoj Dalmaciji, i u Srpskoj Slavoniji, i u Crnoj Gori, i na Kosovu. Ovu svečanost i jubilej hrama posebno je obeležilo i uručenje ordena Svetog Save predsjedniku opštine Đorđu Radinoviću. Visoko priznanje je sa blagoslovom njegovog preosveštenstva episkopa sremskog gospodina Vasilija dodelila Srpska pravoslavna crkva upravo za zasluge, trud i višestruko dugogodišnje zalaganje za dobrobit crkve i naroda. Ponosan sam veoma na ovo sve što se desilo u Belegiši, naravno našoj opštini i naravno pre svega na ovo što sam dobio od Srpske pravoslavne crkve za zalaganje koje sam učinio prethodne tri godine da naše crkve na teritoriji cele opštine pravoslavne, ali i svih ostalih konfesija i vera budu sređene i budu na onom nivou kako zaslužuje jedna opština kakva je Stara Pazova u 21. veku. Hramovi su istorijski spomenici i kulture i ono što se dešavalo u prethodnim vremenima i ponosni smo da budu svi ovako sređeni kako je ovaj u Belegišu i da eto za godinu dana ili dve završimo sa tom obnovom svih hramova na teritoriji naše opštine, kako sam rekao, svih vera i svih koji postoje i uz to renoviramo i parohijske domove, odnosno kuće gde žive sveštenici, zato što smatramo to sve da bude, treba da bude na nivou, kako kažem, dolikuje jednoj opštini kakva je Stara Pazova u 21. veku. Spasovdanska svečanost je dalje nastavljena po tradicionalnom običaju uz zajedničku slavsku trpezu, koja je pripremljena za više stotina vernika i meštana koji su prisustvovali molitvi i litiji oko obnovljenog Belegiškog hrama.